Predviđeno je da u narednoj kalendarskoj godini u opštinskoj kasi bude 563 miliona dinara. I pored toga što su planirane u manjem iznosu zbog nagomilanih neizmirenih obaveza iz prethodnog perioda, kapitalne investicije prema rečima šefa odseka za financije opštinske uprave opštine Brus, Danice Lazarević, čine 23% planiranog budžeta i iznose 129 miliona dinara. Oslobađanje pravnih i fizičkih lica plaćanja lokalnih administrativnih taksi jedna je od mera koja će građanima uštediti i novac i vreme i doprineti optimizaciji prihoda i rashoda, rekla je obrazlažući predlog pomenute odluke predsjednica opštine dr. Valentina Milosavljević. Prilikom plaćanja ovih taksi, oportunitetni trošak vremena provedenog na plaćanje, utrošenog na plaćanje, je uglavnom veći od iznosa same naplate. Pa smo zato odlučili da našim građanima uštedimo i novac i još važnije vreme. I to je ta optimizacija prihoda i rashoda, da sa manje uradimo više. Najviše diskusije za skupštinskom govornicom izazvalo izjašnjavanje odbornika o trećem rebalansu budžeta opštine Brus za tekuću godinu. Na konstataciju odbornika Grupe građana za Brus, dr. Drgutin Radosavljević Dute Nebojše Jovanovića, da je neracionalno trošenje novca prethodnog rukovodstva u mesnim zajednicama glavni razlog povećanja budžeta, za reč se javio Milutin Jeličić ispred Grupe građana za Modern Brus. Samo su stizali računi neki novi, a ništa kapitalno nije urađeno. 122 miliona. To znači da preko milion evra imamo mi u mesnim zajednicama prošle godine. Ja ponovo pitam šta je to kapitalno urađeno. Ukidanjem direkcije za izgradnju opštine Brus, sve investicije po selima mi smo uključili u mesne zajednice da se rade. Pa jedan deo smo radili preko opštinske uprave, nešto je prihvatila Mirko Korasina, tako da su sva ta ulaganja išla preko tih mesnih zajednica. I zbog toga su i ovi dugovi što su bili. Ne osporavamo postignuto, već način rada koji nije bio u okvirima zakona, rekla je, odgovarajući na prethodna izlaganja, dr. Valentina Milosavljević. Kako, gospodine Jeličiću, opravdavate to da ste kompenzirali javne izvorne prihode? Nezakonitosti su ono što smo mi izneli, a ne nezadovoljstvo i ne kuknjava. Mi ćemo se izneti sa svim preuzetim obavezama. Gospodine Jovanoviću, preuzete obaveze se moraju platiti. A da li će tužilaštvo sporiti neke od njih? Mi smo pokrenuli veštačenje određenih projekata realizovanih. To ostaje na drugim institucijama odgovornim za to. Odbornici su razmatrali i usvojili više tačaka. Na predlog opštinskog veća nisu usvojeni izveštaj o radu sportskog centra i poslovanju javnokomunalnog preduzeća Rasina za 2019. godinu.